ime Svetlana i tu sam ispred preduzeća deo Bark Park, poslovna jedinica 5 zona. Danas smo dobili sredstva od konkursa glavnog grada za podršku razvoju centra. Negdje zaista vjerujemo da centar će tek da živi i zaista je bitna ta podrška, posebno mladim preduzetnicima i preduzetnicima koji imaju neke biznis ideje u razvoju. Jer nekako nama, na primjer, konkretno uvijek te neke podrške dođu u pravom momentu kada je realizacija biznis plana negdje onako možda malo i ukoči, tako da nam je ova podrška zaista bitna. Ono što nam je negdje i najbitnije je da opština prepoznaje biznis ideje, kada govorimo konkretno o centru grada, jer meni se lično čini da iz godine u godinu koliko god bilo praznih prostora, ali da se polako negdje život u centar vraća i zato su ove podrške privredi i preduzetnicima generalno jako bitne. Ja sam Dušan Ljumović i glavni grad me podržuje u mojoj ideji da pravim neke zdrave šejkove od proizvoda sa svojeg imanja koje želim da brendiram. I ova podrška mi mnogo znači kako bih otvorio za početak štanda, kasnije naravno ulagao dalje u održivost tog biznisa. Sanja Kostić, ova podrška preduzetništva u centru grada, što je gradonačelnik pokrenuo, je veoma značajna i sredstva opredjeljena znači nam u ovoj situaciji veoma dosta. Ipak centar je nešto što treba da se oživi, ovo je glavni grad naše države i mora znači da se radi na njegovom usavršavanju i na opstanku maksimalno po mogućnosti.